periodi dopo otvorenja i poslije otvorenja. Siguran sam da se prepoznajem u ovoj grupi koja čim posadi i posije odmah bere plodove svoga rada. Braće i sestre, ono što se uradi na Allahovom putu mora donijeti svoje plodove. Uvjet je samo jedan, da to bude zaista samo radi Allaha. Da to bude zaista iskreno, sa iskrenim nijetom u Allahu subhanahu wa ta'ala i da se samo od njega očekuje nagrada za to. Pogledajte vi danas strukturu ovoga džemata, džumanskog džemata danas. Pogledajte lica. I zaista sve što se uradi, ta svjetla donosi odmah plodove. To je ono zbog čega je sve ovo rađeno. Malo prije smo spomenuli da je Isra i Mi'raj to putovanje došlo na to veliko iskušenje koje je preživio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I mi smo imali niz iskušenja. 25 godina su trajala ta iskušenja. Nije bilo lako. Uvijek je bilo prepreka, teškoća i tako dalje. Ali, onda uspjeh koji se postigne je mnogo slađe, mnogo je draže. I braće i sestre, vidjeli ste, vjerovatno čitali, čuli ste reakcije onih koji su bili na našem otvorenju, koji su pratili naš četverodnevni program povodom tog otvorenja. To je zaista za svaki ponos. Tu se pokazuje jedno dostojanstvo, tu se pokazuje jedna velika islamska svijest. Nemojmo zaboraviti, jutros je jedan naš prijatelj koji je učestvovao u ovome, sagledavajući svoje utiske, napisao mi, to je jedan od najboljih centara u Europi. I morate biti svjesni, kaže, da ste vi u srcu Europe. I da ste na najbolji mogući način pokazali koji vi to islam želite. Koji je to u stvari onaj islam sa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Mi smo naglasili nekoliko puta. Naš islam, onaj koga mi prezentiramo, koga mi pokazujemo, koga mi tumačimo, on poziva onim velikim vrijednostima. Poziva mi, poziva dijalog, poziva suživot, poziva razumijevanje, toleranciji i da ne nabraje. To su i naši gosti, nemuslimani, pokazali i potvrdili. Nigdje nisam pročitao ni jednu negativnu reakciju, naprotiv, sve su pozitivne. I zaista, sa ovoga mjesta, ne želim ja nikoga hvaliti, niti nekome odavati priznanje, ali želim kazati da je sve, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, funkcionisalo, gotovo profesionalno. Sve službe koje smo imali, svijest naše džematije i džematijke i omladine i djece, jednostavno bilo je sve u toj službi da se predstavimo i pokažemo kao domaćin. Da kažemo, evo šta smo napravili i evo zašto smo napravili. Dovoljno je za ponos ovaj veliki simbol munara koja će biti inšala svjetionik islama ovdje, koji će govoriti o nama, koji će govoriti o onome što mi želimo, koji će govoriti o našem cilju, ali isto tako istakli smo to koji će govoriti o ovoj zemlji, o ovome narodu, koji kada mu se na lijep način priđe i predstavi ono što želi, predstavi se islam ovakav kakav jest, otmen, nasmijan, nenamršten,
Islam koji čini sretni, Islam koji čini insana zadovoljni, Islam koji otvara uvijek svoja vrata ili bolje rečeno svoje grudi, onda naravna stvar da se može sve postići. To su i oni na glas. I nama to zaista mnogo znači. Šta sad, braće i sestre? Ovo je jedan veliki projekt koji je priveden kraju. Unutar njega je dosta malih projekta i oni su ostvareni od pandemije. Sada ponovo želimo da naglasimo da kada smo osigurali unutar prostor u oazu duševnog mira, kada smo i u našoj avliji u Haramu, što je obraz ovog čitavog centra, jer kada se pogleda sa ulice, nije čudo uopšte što svako uspori, a mnogi i izađu, pa sam gledao odu tamo negdje dalje, da nisu baš tu padli, pa otuda posmatraju, pogotovo u noći. Onda je to zaista mala slika onoga što smo mi uradili. Osigurali smo ljepotu harama, ljepotu unutrašnjih prostorija i sada, pogotovo kad imamo te uvjete, onda smo još više, braće i sestre, obavezni da se držimo našeg plana i programa. A taj plan i program je sadržan u naših 5 poznatih tačka. Prvo, da se brinemo o pojedincu. Ja i veledine amenu tako vlaha, od tantru nefsu ma kademet li gadim. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha, mislite na Allaha, budite svjesni Allaha. I nek svaki vidi šta je sebi pripremio za sebe. Mislim da će biti odavde iz ovog prostora mnogo lakše otići na ahiru. Da će se čovjek mnogo drugačije pripremiti nego iz neke druge sredine. Da je svjestan toga šta će ponijeti pred Allaha subhanahu wa ta'ala i mi moramo uložiti krajnje napore da se tom pojedincu ukaže prilika da se educira, da upozna svoju vjeru i da na najbolji mogući način susretne svoga gospodara.